Sutra u Srbiji promenljivo, nestabilno vreme, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Ponegde su moguće i nepogode sa gradom i olujnim vetrom. Na snazi su žuti i narandžasti meteoalarm. Očekuje se od 10 do 20 litra kiše po metru kvadratnom za kratko vreme. Sa Mediterana u naše krajeve i dalje stiže topao vazduh. Sutra najviša dnevna temperatura u Srbiji 29 stepeni. 1. oktobra u našoj zemlji je promenljivo oblačno i toplo. U drugom delu dana s kišom i pljuskovima s grmljavinom. Lokalno se očekuju grmljavinske nepogode s jakim pljuskom, gradom i olujnim vetrom. Jutarnja temperatura od 10 do 18 stepeni. Najviša dnevna od 22 do 29 stepeni.